Zdravo svima! Danas je Međunarodni dan deteta, a mi ćemo vas stihovano podsjetiti kako trebate da volite i razumete vaše dete. Dete nije dete, igračka za strine i za tete. Dete je dete da ga volite i razumete. Nećete mi verovati, i veliki pesnik dete nekada je bio beba. I veoma nemirno dete. Nećete mi verovati, i brkati hajduk Veljko, što je zlotvoru prašio pete, nekada je sisao palac i bio nemoguće dete. Junaci kosmosa, što lete na druge planete. Prvo su sedeli na nuši, a posle su seli u rakete. I da zaključimo stihovima Ljubivoja Ršumovića. Dete nije dete, igračka za strine i tete. Dete je da ga volite i razumete.